Nastavljamo prvi dnevnik. Prema zvaničnim podacima Poreske uprave od početka godine do kraja aprila blokirano je oko 15.000 računa u Srpskoj. Do kraja aprila u Srpskoj je prinudnom naplatom blokirano oko 15.000 žiro računa, preduzeća, ustanova, organizacija ili ličnih računa. Podaci su to koje je saopštio direktor Poreske uprave Goran Maričić za Glas Srpske. Prema istom izvoru u istom periodu prošle godine blokirano je nešto više od 9.000 računa. Saša Trivić, predsjednik Unije udruženja poslodavaca, kaže za BN da su u pandemiji najgore prošle male firme. Tim da i ona pomoć vlade, naravno tako malim preduzećima nije bila dovoljna. I ono što je bitno reći da velika preduzeća nisu ušla u blokadu i nemamo stečajeva. Prema tome, kriza je stvarno pogodila one najmanje i najugroženije i mislim da smo mi čak i predlagali, tražili od Poreske uprave i vlade da se otpišu kamate na poreze za takva preduzeća, ali još nismo dobili nikakav odgovor. Opozicija je oštra u kritici vlade Srpske. Miladin Stanić, poslanik SDS-a, kaže da je pandemija pokazala da je vlada nesposobna i nekompetentna. Oni su, vlastodrci su, nesreće koji po strukturi vlade se vidi da njima nije namjera da naprave napredak, nego da jame što su jamili i da to zaštite, i to je sve što se dešava. Njima je samo poznata i tu su jaki, tu im ja stvarno mislim da nema u svijetu primjera. Vrlo su čestiti i sposobni kad u pitanju korupcija i kriminal, sve ostalo je nula. Pa pogledajte samo strukturu vlade. Inače, podaci su loši za cijelu BiH. Krajem juna je prema podacima Centralne banke u cijeloj zemlji blokirano gotovo 100.000 računa poslovnih subjekata.